Opštinska nadmetanja u stonom tenisu u okviru školskih sezonskih takmičenja baziranih na beskontaktnim sportovima u kojima je lako održavati distancu jer se ne koristi lopta, održana su u hali sportova. U toku je opštinsko takmičenje u stonom tenisu za učenike osnovnih i srednjih škola. Takmičenje je podeljeno u dva dela. Od 9 sati krenuli su osnovci, a od 11 sati srednjoškolci. Za najbolje pojedince i ekipe obezbeđene su medalje, diplome i pehari. Ujedno će oni biti i predstavnici naše opštine na okružnom takmičenju u stonom tenisu koji će biti takođe održano sledeće nedelje ovde kod nas u hali sportova u Paraćinu. Nakon proglašenja ekipnih i pojedinačnih pobednika u susretima osnovnih škola održana su takmičenja u stonom tenisu za srednjoškolce u muškoj i ženskoj kategoriji. Najbolje će predstavljati Paraćin kao pobednici opštinskog takmičenja, ali i kao domaćini 22. oktobra na okružnom takmičenju koje će takođe biti održano u hali sportova.